Bismillahirrahmanirrahim. Draga braćo i sestre, vlazene motra, dragi prijatelji, dragi vjernici. Danas je kruna svega onoga što je bilo u proteklom mjesecu Ramazanu. Iza nas je ostao Ramazan, danas je Bajram, a onda ide život dalje. Dalje sa poukom koju smo mogli da čujemo, da primimo i prihvatimo u toku ovog mubarek mjeseca. Pouke su same po sebi bile u toku mjeseca Ramazana. Pouka solidarnosti, pouka zajedništva, pouka beričeta, nafake, pouka solidarnosti za koju sam rekao i razmišljanju onima koji nemaju, pouka obrazovanja i učenja, jer je kaderska noć gdje je počela objava Kur'ana, a u Kur'anu rečeno prva riječ ikre, bismi rabbike ledi halek, uči, čitaj, stvaraj, proučavaj, studiraj. Sve su to vrhunske poruke koje smo mogli da čujemo i da steknemo njihove, da steknemo tu poruku, da dođemo do sržinje u toku ovog mubarek mjeseca Ramazana. Neka nam to bude vodilja, neka to bude naš putanja u narednom periodu. Nadam se da je Ramazan od nas napravio bolje ljude, bolje vjernike, bolje građane. Ljude sa više sabura, sa više strpljenja, sa više znanja, sa više poštovanja. U to ime, u ime Islamske zajednice u Crnoj Gori i u svoje lično ime koristim priliku da vam mubarek lišem i čestitam Bajram. Riječima Bajram Šerif, mubarek, olsun. Jezuar, Fitr, Bajrami.